Kadetska rukometna reprezentacija Republike Srpske učestvovaće u Bilinskom kupu koji se igra od 16. do 18. augusta. Srpski rukometaši za to takmičenje pripremali su se u Višegradu, a jednu utakmicu su odigrali i u Doboju. Pripreme su protekle veoma dobro, zadovoljni smo treninzima i trenerima. Nadamo se da ćemo na ovome turniru Bijeljini osvojiti prvo mjesto i na svaki turnir mi idemo da pobjedimo. Savez pokušava da oživi reprezentaciju Republike Srpske na čelu sa gospodinom Umičevićem. Nadamo se da ćemo u narednom periodu uz pomoć Saveza imati još više okupljanja i ovakvih akcija. Rukomet je u Republike Srpskoj najtrofeniji sport, najviše olimpijskih medalja i za sad smo mi zadovoljni. Nadamo se da ćemo još više omasoviti u narednim periodima sa ovakvim akcijama. Boravak u Doboju iskoristili su da se sastanu sa gradonačelnikom Borisom Jerinićem, koji im je poželio uspjeh na takmičenju. Imamo tu tradiciju i preko rukometnog TV turnira šampiona, ali svakako i preko rukometnog kluba Sloga, koji je u Republici Srpskoj jedan od, da kažem, rasadnika mlađih selekcija. Naravno, pored toga, ovdje su gosti, to jest reprezentaciju čine i mladi dečaci, momci iz Banja Luke, iz Brčkog, iz Dubice, iz Sokoca, iz čitave Republike Srpske. Svakako da mi je drago što sam evo danas domaćin tim mladim ljudima. Mi želimo da nastavimo da podržavamo rukomet kako u gradu Doboju, tako i u Republici Srpskoj. Svakako da je značajno to što su ono ovdje. Mislim da i ove pripreme koje su obavili, ja im želim uspjeha na turniru koji im slijedi u Bijeljini. Ja ne sumnjam da će oni opravdati i ulogu favorita i ono što su radili sve ove vrijeme i godine, momci koji su mladi, svakako da sport i predstavljanje same Republike Srpske je značajno za sve nas. Međunarodni turnir u rukometu u Bijeljina Kup 2019 održava se četvrtu godinu za redom, a posjetit će ga preko 1000 rukometaša iz nekoliko evropskih klubova.